Koju od Eurovizije saznali smo na licu mesta. Boje Hrvatske u večerašnjem drugom polufinalu izbora za pesmu Eurovizije branit će Nina Badrić, koja nastupa sa pesmom Nebo. Nina je u Baku priredila i hrvatsku žurku za novinare i prijatelje, a među najveselijim gostima bili su naš predstavnik Željko Joksimović i njegova supruga Jovana. Zanimalo nas je i da li Nina i Željko imaju vremena za druženje u Azerbejdžanu. Nažalost ne, bez obzira što smo u istom hotelu ne, svako ima svoje obaveze, ja svojim putem on svojim i to je to. Badrićeva kaže da nije došla na Euroviziju da se takmiči. Ovaj Eurosong treba shvatiti kao druženje. Ovaj Eurosong ja ne shvaćam osobno kao jednu veliku napetost i presing. A što se tiče pobjedne rezultata, voljela bi ući u finale i vjerujem da ću ući u finale. Nakon prve probe su bile sjajne reakcije na moju pjesmu, bolje nego ikada prije. Dakle, i tako da dobila sam neki dobar vjetar u leđa, ali polako ćemo. Pevačica ističe da ćemo na sceni Crystal Halla vidjeti Ninu kakvu već znamo od ranije. Čak sam odbila i tradicionalno baciti haljinu sa sebe. Nina će u Baku imati podršku supruga Bernarda Krasnića. Podrška će biti full, tuto kompleto. Hrvatsku delegaciju juče je potresao omanji skandal zbog medijskih natpisa o navodnoj krađi slika iz hotela, u kojoj je navodno učestvovao jedan Ninin prateći vokal. Priča se i da je intervenisao čak i hrvatski ambasador, ali Badrićeva se još nije oglasila ovim povodom. Osim Nine, u drugom polufinalu nastupa i bosanska predstavnica Maja Sar, kojoj ne smeta jaka konkurencija. Meni je drago u svakom slučaju da na Eurosongu ove godine ima jako puno kvalitetnih pjesama, što svakako jeste i otežavajuća okolnost, ali hvala Bogu to je takmičenje muzike pa i treba da bude tako. U drugom polufinalu jeste jaka konkurencija i regionalno, a i ostalih evropskih zemalja gdje po mom mišljenju trebalo bi da bude najviše favorita. Maja kaže da joj je u Baku ogromna podrška njen suprug Mahir. Moj suprug je radio aranžman i produkciju za pjesmu. Puno mi znači i sa privatne i sa profesionalne strane, zato što mi je beskrajna podrška i zato što mi puno olakšava i ovaj stresni period koji ovdje svakako mora da bude.